Šta se dvije sedmice nakon što je treća u državnoj hijerarhiji Sjedinjenih američkih država Nancy Pelosi posjetila Tajvan, suštinski dešava u ovom dijelu Kine? Šta Amerika poručuje jučerašnjom posjetom grupe kongresmena Tajvanu? Koja je najvažnija poruka jedinstvene vojne vježbe Kine u teritorijalnim vodama Tajvana? Ovo su samo neka od pitanja za našeg gosta, direktora Centra za saradnju sa zemljama Azije Zorana Spasića, kojeg pozdravljamo u Beogradu. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Gospodin Spasiću, kako komentarišete dvije posjete američkih kongresmena Tajvanu u kratkom roku? Pa vidite, čitava svetska javnost je jasno mogla da vidi ko izaziva nemir u tajvanskom Oreuzu i ko podriva regionalnu i svetsku bezbednost. Pre svega, vrlo je važno reći da osnov diplomatskih odnosa Kine i Sjedinjenih američkih država predstavljaju ta tri zajednička saopštenja Kine i Sjedinjenih američkih država. U tim saopštenjima Sjedinjene američke države su se jasno obavezale da će poštovati princip jedne Kine i da smatraju Tajvan neotuđivim delom kineske teritorije. Ovom posetom prekršen je princip jedne Kine, prekršena su tri zajednička saopštenja između Kine i Sjedinjenih američkih država i prekršena je rezolucija Generalne skupštine Ujedinjenih nacija 2758 i 71. godine, gde vrlo jasno piše da će Narodna republika Kina zameniti Republiku Kinu, odnosno Tajvan, i zauzeti mesto stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja ću podsjetiti vas i vaše gledoce da su Sjedinjene američke države 1979. godine prekinule diplomatske odnose sa Republikom Kinom, odnosno Tajvanom, i uspostavile diplomatske odnose sa Narodnom republikom Kinom. Šta to zapravo znači? To znači da su Sjedinjene američke države i 180 zemalja u svetu priznale Narodnu republiku Kinu kao jedinu legitimnu vladu koja predstavlja Kinu. Tako da kada pojedini zapadni mediji govore o tome da Kina smatra Tajvan delom svoje teritorije, pa ne smatra to samo Kina, to smatra i 180 zemalja u svetu. I videli smo da je Narodno-oslobodilačka armija i da je odgovor Narodne republike Kine bio odgovor moći, odgovor mudrosti i odgovor strategije. Znači, prvi put je Tajvan bio opkoljen, prvi put su kineski vojni avioni nadletali Tajvan i prvi put je pređena srednja linija tajvanskog Moreusa. Gospodin Spasiću, a kako komentarišete i pojedine ocjene da su Sjedinjene američke države ovom posjetom ipak poručile da su dominantna svjetska sila i da mogu učiniti rizične poteze, a da Kina, velika Kina, nema mogućnost da to osujeti? Pa evo, reći vam samo jedan podatak koji govori nešto sasvim drugačije. Za razliku od 96. godine, kada smo u Tajvanskom Oreuzu imali slične incidente i kada su Sjedinjene američke države poslale dva nosača aviona, danas Sjedinjene američke države nisu smele da pošalju dva nosača aviona. Zašto? Prvo, zato što Sjedinjene američke države ne žele rat sa Kinom, već šta one zapravo žele? One žele da donesu na Tajvanu takozvanu demokratiju, da prodaju oružje, a da ljudi koji žive na Tajvanu treba da ratuju zarad njihovih interesa. Mi smo jasno mogli da vidimo da kada je Narodno-oslobodilačka armija Kine izvodila vojne vežbe, da se ljudi na Tajvanu nisu uplašili. Pa zašto? Pa zato što je to jedan isti narod, zato što je to njihova vojska. A zato što su vežbe Narodno-oslobodilačke armije Kine usmerene protiv separatista i protiv secionista. 72. godine, kada se Mao Tse-tung sastao sa Kissingerom, Mao je vrlo jasno rekao da će Kina imati strpljenja samo ako se striktno poštuje princip jedne Kine. Videli smo da je nedavno Kina predstavila treći nosač aviona, koji je nazvan Fujian, upravo po kineskoj provinciji Fujian, koja se nalazi preko puta kineske provincije Tajvan. Jeste li iznenađeni jučerašnjom posjetom petoro kongresmena američkih Tajvanu nakon svega što se dešavalo u prethodnih 14 dana? Jesam iznenađen, ali ja sam vam vrlo jasno rekao, vidi se ovde ko ne poštuje međunarodno pravo i ko ne poštuje međunarodne principe. Ono što je sasvim sigurno da će Kina čvrsto braniti svoj suverenitet i teritorijalni integritet. Vrlo je važno reći da posle poraza u kineskom građanskom ratu 1949. godine, Chiang Kai-shek je okupirao ostrvo Tajvan. On je inače
predvodio političku partiju Kuomintang. Zašto vam sad to pričam? Zato što je vrlo važno da shvatimo da i Narodna republika Kina i Kuomintang se zalažu za princip jedne Kine. Mi smo 2015. godine imali da se predsjednik Xi i takozvani predsjednik vlade Tajvana Ma, koji je i član političke partije Kuomintang, su se sastali u Singapuru. I tom prilikom je Xi jasno rekao da će postoji puno prostora da se razgovara, ali da mora striktno da se poštuje princip jedne Kine. I do 2015. godine mi smo između kontinentalne Kine i kineske provincije Tajvan imali dobru trgovinsku razmenu, imali smo dobru komunikaciju, čak za vreme vladavine političke partije Kuomintang na Tajvanu, svako ko bi se zalagao za nezavisnost Tajvana bio bi uhapšen. Međutim, 2016. godine na vlast na Tajvanu dolazi demokratsko-progresivna partija, koja se zalaže za nezavisnost Tajvana i koja je čak u obrazovnom sistemu uvela da ljudi koji žive na Tajvanu nisu Kinezi. Najveći problem predstavlja što imaju podršku Sjedinjenih Američkih Država i pojedinih zapadnih zemalja. Poput negativnih ocjena usmjerenih ka Rusiji, naravno i Kina je i ovoga puta na meti kritika Zapada. Može li to doprinijeti dodatnom približavanju Kine i Rusije na globalnom nivou? Naravno, ja sam na početku krize u Ukrajini vrlo jasno rekao da će Rusija više da se približi Kini zbog toga što jedan blok očigledno se vodi politikom unipolarnosti, se vodi određenim jednostranim akcijama, se vodi jednostranim sankcijama, se vodi jednostranim merama. To današnjem svetskom poretku više ne odgovara. Mi vidimo da BRICS svakim danom sve više jača. Mi vidimo da sve veći broj država želi da pristupi BRICS-u. Zašto? Pa iako zemlje koje čine BRICS, Brazil, Rusija, Indija, Kina i Južna Afrika, imaju potpuno različite političke i ekonomske sisteme. Oni se vode onim zajedničkim principima koji su neophodni. To su principi ravnopravnosti, slobodarski principi i principi obostrano korisne saradnje. I sve veći broj država želi da zastupa te principe i da živi u multipolarnom svetu. A ne kao što smo imali da 1991. godine, kada se raspao Sovjetski savez, da smo ušli u unipolaran svet i da smo imali svet ukrojen po američkom sistemu vrednosti. Vidjeli smo da su tada bili brojni ratovi, vidjeli smo da su tada mnogi narodi stradali. Danas svet mora da bude multipolaran, mora da bude ravnopravan i mora na svetskoj političkoj sceni da se sve strane dogovaraju. Obavestit ću vas i to da je Kina nedavno objavila belu knjigu o Tajvanu, gde je vrlo jasno stavljeno do znanja da je želja kineskog naroda da se krene u proces ubrzanog i mirnog ujedinjenja. Narodno-slobodilačka armija Kine je nedavno objavila vest da će vežbe u blizini Tajvana biti nastavljene za stalno, što je jasna potvrda da će Kina čvrsto braniti svoj suverenitet i teritorijalni integritet od svih mogućih pretnji i izazova. Gospodin Spasić, ukoliko u ovom momentu Kina i Sjedinjene Američke Države međusobno zavise ekonomski i da li je ovaj diplomatski incident nešto promijenio u tim ekonomskim odnosima? Pa znate šta, kada govorimo o ekonomskim odnosima, tu postoji velika ekonomska saradnja, čak rekordna. Imali smo izveštaj Američke privredne komore u Kini koji je objavio vest da američke kompanije u Kini imaju 60% veći profit nego prošle godine. Što je jasna potvrda da saradnja ekonomska Sjedinjenih Američkih Država i Kine je vrlo važna i vrlo bitna ne samo kada posmatramo odnose Kine i Sjedinjenih Američkih Država, već je bitna za čitav svet. Tako da taj deo priče o ekonomskoj saradnji je potpuno drugačiji od ove političke priče. Kada govorimo o ekonomiji, tu postoji velika ekonomska saradnja, velika trgovinska razmena, ali podsjetit ću vas da kada su Amerikanci izvršili tehnološku blokadu Kine, da je Kina imala uspešan odgovor, da je izgradila svoju tehnološku strategiju i da je postala potpuno nezavisna od američkih tehnologija. Gospodine Spasiću, Srbija i Republika Srpska naravno jesu male u tom međunarodnom kontekstu. Međutim, kako komentarišete držanje Beograda i Banja Luke kad je riječ o ovim događajima u Kini, s obzirom na to da Kina naravno podrazumijeva teritorijalnu cjelovitost Srbije, ali i dejtonsku poziciju Republike Srpske? Tako je, mi poštujemo princip jedne Kine. Mi sa Kinom imamo čelično prijateljstvo. Videli smo da je, kada govorimo o Republici Srpskoj, Kina podržala Republiku Srpsku
više puta, da je ta podrška u posljednjih nekoliko mjeseci intenzivirana, što je veliko ohrabrenje na današnjoj svjetskoj političkoj sceni i to je samo potvrda da se međunarodni poredak menja i da prosto samo je pitanje trenutka kada će za nekoliko godina Kina zauzeti prvo mjesto kada reč o ekonomskoj poziciji Kine u svijetu. Ono što je jako bitno kada govorimo o našem regionu i kada govorimo uopšte o svjetskom poretku, da shvate naši slušalci i gledalci, jeste da kineska vlada i kineski cilj nije nikada imao za cilj da nametne određena politička rješenja ili da se nametne Kina na svjetskoj političkoj sceni, kao što to rade Sjedinjene Američke Države, kao što radi grupa G7. Znači, Kina ne postavlja političke uslove, već Kina ima za cilj da obostranom korisno saradnjom gradimo današnji svjetski poredak i da sve zemlje imaju potpuno ravnopravan tretman na svjetskoj političkoj sceni. U tom kontekstu, podrška Narodne Republike Kine, Srbiji i Republici Srpskoj je od nemerljivog i izuzetnog značaja. Gospodin Spasiću, kako komentarišete ocjene političkih pragmatika, kako se nazivaju, da uvažavaju naravno to što su Kina i Rusija prijateljske države srpskom narodu, ali da su se i Banja Luka i Beograd opredijelili za put ka Evropskoj uniji i prije svega ilustruju to obimom robne uopšte privredne razmjene? Znate šta, vrlo je važno reći da svaka država se rukovodi sopstvenim državnim i nacionalnim interesa. Mi sarađujemo i sa jednom i sa drugom stranom. Mi imamo da u posljednjih nekoliko godina imamo rekordnu trgovinsku razmenu sa Kinom. Da posle dolaska kineskih kompanija u Srbiji danas su Zijinbon i Železara Smederevo kompanije koje najviše doprinose rastu BDP-a Srbije. A da uvek treba postaviti jedno pragmatično pitanje. Znači, Evropska unija je najveći trgovinski partner Kine. Nemačka je najveći trgovinski partner Kine. Da ne govorimo o tome da smo nedavno imali otvaranje Pelješkog mosta koje su gradile kineske kompanije. Pa što nisu gradile evropske kompanije? Pa zato što nisu mogle. Tako da te kritike su isključivo političke kritike i nemaju dobru nameru. Posebno imajući u vidu da zemlje koje kritikuju imaju 100 puta veću trgovinsku razmenu sa Kinom. Tako da tu srpski narod gleda svoj sopstveni interes, interes da ekonomski sarađuje, interes da ima velike infrastrukturne projekte. I vidite, Evropa se sada nalazi pred velikim problemom. Ona je godinama imala jednu uspešnu formulu. Ta uspešna formula je glasila ovako. Povoljni ruski energenti, veliko kinesko tržište, globalizacija i jaka domaća proizvodnja. Međutim, s obzirom da sada se vode politikom sankcija i da je to sve ograničeno, sada se Evropa nalazi pred velikim problemom. Vidjeli smo da je pala i bugarska vlada, da je pala italijanska vlada, da je britanska vlada u ozbiljnoj krizi, da imamo proteste u Holandiji. Sve to dovodi do jedne nestabilnosti. Vidjet ćemo kako će Evropa dati odgovore na te probleme. Gospodine Spasiću, hvala vam mnogo što ste bili gost jutarnjeg programa Televizije Republike Srpske i što ste načinili ovu zaista izvanrednu i korisnu analizu i za naše gledalce. Hvala vama puno na pozivu.